Kulturni centar ambasade Islamske republike Iran u suradnju i podršku mnogih različitih kulturnih institucija u okviru kulturne saradnje i razmjene između dvije zemlje, Bosne i Hercegovine i Irana, organizuje izložbu i koncert tradicionalne iranske muzike povodom obilježavanja Nevruza za, to jeste, iranske nove godine, ali i proslave dolaska proljeća. S nama u studiju su Muhammed Hossein Ansari, konzul iranskog centra, i Ašida Leto, prevoditeljica. Dobro jutro. Good morning. Dobro jutro. Good. Znači, možemo i na bosanskom, jel? Bez bosnijem mitovanim se opet konjem. Toho dudi. Do, u izvjesnom mjeri, da. Dobro. Evo, za početak, ajde da našim gledaocima koji nisu upoznati, objasnimo zapravo šta je to Nevruz. Lütfen, برای شروع برنامه ما برای بینندگان ما که اطلاع ندارند نوروز یعنی چی؟ به نام خدا عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت شما و همه بینندگان محترم فیس تی وی. U ime izvišenog Boga pozdravljam sve vas kao i poštovane gledaoce, sve vas u Face TV. برای من باعث افتخاره که خدمت شما هستم و در این برنامه شرکت کردم. Posebna mi je čast što danas mogu nastupiti u ovom vašem programu. در واقع بهانه حضور من در این برنامه معرفی جشن نوروز و سال نو ایرانی هستش. Povod mog gostovanja u vašoj kući je predstavljanje iranskog praznika proslava nove godine. در واقع فردا اولین روز بهار در تقویم ایرانی و شروع سال نو ایرانی هستش. Prema iranskom kalendaru sutra je prvi dan proljeća i početak iranske nove godine. Hamutor ki goftam dar Iran sal jadid ba aghaz va ruyesh mojaddad tabiat shuru mishe. Baš kao što sam i malo prije naglasio, u Iranu je prvi dan proljeća, znači početak buđenja prirode, istovremeno dan početka nove godine. Dar voge mardom Iran bavar daran ke ba رویش مجدد طبیعت آدم ها هم باید نگاه خودشون تغییر ایجاد بکنن و زندگی خودشون رو به سمت جلو متحول بکنن. Zapravo mi vjerujemo da naši građani vjeruju da početkom sa buđenjem prirode budi se i čovjekovo biće i čovjek se obnavlja, kreće u neke nove pobjede. Nowruz je جشن باستانی هستش که در واقع To je antički praznik i ne zna se tačno kada je počela proslava ovog praznika. Ali ma mi dunim ke haddaqal 3000 sal hastesh ke dar Iran va dar keshvarhay atraf jashn gerefte mishe. Ali je sasvim sigurno da se već 3000 godina ovaj praznik proslavlja u Iranu kao i u okolnim zemljama. Dar keshvarhay mukhtalif Khavaremiane, Asiyai Miane, Qafqaz. Na Bliskom istoku, u Srednjoj Aziji, u Kaukazu. Hato bakšaj az Čin, Rusije va Hend. Čak i u nekim dijelovima Kine i Indije se predstavlja i proslavlja ovaj praznik. Va dar 16 kešvare dunja tatil rasmi hast, be surat sarasari ja bakšaj az kešvar. U 16 zemalja svijeta ovaj dan je praznik, neradni dan, ili je barem dijelimično u nekim zemljama neradni dan. حتی در بخشی از بالکان هم این مراسم گرامی داشته میشه مثلا در آلبانی یا کشورهای دیگه چک سه ای او پودروچو بالکانا نپریمیر نا او آلبانی و نکیم درگیم زمیما اوای پرازنیک پروسلویا و برای من خیلی جالب بود که در بخشی از بوسنی و هرزگوین هم جشن سلطان نوروز توسط بخشی از مردم برگزار میشه منی او بیلو ورلو اینترسنتنو شتو سم ویدیو دا ای نکی گراجانی او بوسنی هرزگوینی ایمایو تو ترادیسیو پروسلویانیا سلطان نوروزا که نشون میده ما یک میراث مشترکی در مورد نوروز داریم. Dakle, to je tako se naziva taj praznik u Bosni i Hercegovini, znači da imamo neke zajedničke tačke u kulturi. نوروز آداب و رسوم خاصی هم داره در بین مردم ایران. I to je praznik koji ima posebne svoje specifičnosti i neke svoje svoju simboliku. در واقع از یک ماه قبل مردم ایران شروع میکنن به تمیز کردن خانه هاشون. Например, jedan od tih je čišćenje domova. Ljudi počinju pripremati, čistiti svoje domove jedan mjesec prije početka nove godine. برای اینکه با یک تراوت و شادابی بیشتر به سال نو برن و همه اون کثیفی های سال گذشته رو پشت سر بذارن.
I to ima svoju simboliku. Znači da se sa nečim novim, čistim ulazi u novu godinu i sve što ono bilo staro, prošlo, proteklo, nečisto, to se sve odstranjuje. Harid lebose nova vasail no yeki dige az adab o rusum Nowruz hastesh. Još jedan običaj je kupovina nove odjeće. I novih stvari. Hame rusum Nowruz dar vage be donbal no shodan, taze shodan va gerd dor ham jam shodan hastesh. Sva simbolika u stvari je u nove godine je u stvari okupljati se oko nečeg novog. Dar aharin čaršanbe sal جشنی هست به نام جشن چهارشنبه سوری. Например, zadnja srijeda u staroj godini naziva se Čaršembe Suri u prijevodu praznična srijeda. که مردم دسته های از آتش رو درست میکنن در خیابون ها و معابر با غروب آفتاب و خانواده ها بچه ها از روی این آتش میپرن. U vrijeme dolaska noći prije samog smrkavanja napravi se neka mala vatra na ulici i onda su i mladi ljudi i stari preskaču preko te vatre. Dar vage be surat namadin mikhan began ke zemestun sard o tulani pošte sar gozashte shode va ma az atash be anvan yek simbol dost darim ke garma va yek hararati ro begirim baraye shuru'e yek sal jadid. Simbolično, zima je završena, sva je hladnoća sa zimom otišla, ali mi od ove vatre želimo da prikupimo novu energiju da imamo u novoj godini. اما بزرگترین نماد نوروز سفره هفت سین هستش. Najveći simbol i najvažniji simbol nove godine je trpeza 7S. که در واقع قرآن و آینه و هفت خوراکی و نماد سمبولیک در اون وجود داره که همگی با حرف سین شروع میشن. Na toj trpezi stoji Kur'an i stoji ogledalo i stoji sedam stvari koje su za jelo, počinju sa slovom S. که در واقع نماد هر کدوم از اینها مثل سیب، سبزه، سرکه، زلنیلو، سیرچه اینها هر کدوم نماد عشق و زیبایی و ثروت و حاصلخیزی هستن. سیمبول بوگاتستوا و سیمبول بریچتا. اگر این روزها از خیابون فرهادیه گذر کردید و روبروی آتش جاویدان مرکز فرهنگی ما رو سر بزنید حتما این سفره هفت سین رو در دفتر ما خواهید دید. Ako budete prolazili ovih dana, ako budete šetali Ferhadijom i prolazili pored vječne vatre, vidjet ćete u izlogu našeg kulturnog centra upravo ovo trpeza 7S. A možemo li navratiti na trpezu? Mi to vanim bijem tu, ez, pa hodimo li pezira ikonim? Bale, bale, hatma. Da, da, naravno. E, pa to, to. Ono što je zanimljivo jeste da povodom obilježavanja Nevruza odlučili ste napraviti zapravo 4 dana programa u 3 različita grada Bosne i Hercegovine. Pa kako će to izgledati? 5 dana u Sarajevu, Banja Luci i Visokom. Čehar der in bername, bin munasibet šama bername darid, bername i ferhengihem dašte baši der Sarajevo Visokove Banja Luka. Bale, ma bad az dore korona va bad az čand sal tunestim ke guruh musiqi sunnati irani ro dar Bosni va Herzegovin dašte baši. Da, nakon evo perioda korone mi sad imamo priliku da ove godine napravimo i muzički program gostovanje iranske muzičke grupe u Bosni i Hercegovini. Isfahan, pajtaht farhangi Iran. Dolazi nam grupa, muzička grupa iz grada Isfahana. که در واقع در روز 21 مارچ فردا ساعت 19 در سالن دو میلادی اجرا خواهند داشت. Isfahan je prijestolnica kulture, kulturna prijestolnica Irana i sutra će ova muzička grupa imati svoj nastup u 19 sati u domu mladih Skenderija. و اونجا نمایشگاه عکسی از نوروز هم برپا هستش. Tu će biti postavljena i izložba slika vezano za temu Nowruza, nove godine. I svakako bit će tu i trpeza 7S. Eto, eto, Albin. Ja sam znači u Skenderiji već sutra. Ne, hvala, da je Skenderija hestan. I čekam. Vrlo dobro, vrlo dobro. Man as hame je mardom davat mikonam ke huzur pejda bukonan, čon huzur kamelan rajgan va azad hestish va davat mikonam ke behamroj khanavada hašun tashrif bjeram. Želio bih pozvati sve vaše građane da izvole doći i prisustvovati ovom programu i ulaz je besplatan. Sa svojim porodicama mogu prisustvovati. در روز 23 مارچ در شهر بانیالوکا ساعت 19
23. marta naša grupa nastupaće u Banja Luci u 19 sati. Dar markez Banski dvor. Imaju program u Banskim dvorima. Va dar ruze 25. marč, saate 20, dar šahre Visoko. A 25. marta imaće u nastup u gradu Visoko. Az hame davat mikonim ki dar in barnama ha sherkat bokonam. Ja sve toplo pozivam da budu prisutni na ovim programima. Evo, mene sad zanima koliko naš uvaženi gospodin ambasador smatra da je zapravo dijeljenje kulture neophodno za nekako svjetski rast, ne samo Bosna i Hercegovina, Iran, Iran, ne znam, Mađarska, nije bitno koja zemlja u pitanju, koliko je sukus taj, koliko je bitno da naučimo o drugim stvarima, evo pa da danas sutra mi iz Bosne odemo u Iran i predstavljamo svoju kulturu. Gjenebagaj Rajzen, be nazari šoma ehemijeti ferheng, be manzurinki reva biti bejne kišverhaje mohtelif, bejne akvami mohtelif, sarasari džihan, rušt pejdakoned, čikad muhim has, jani taksim bendi ferhengi, čikad in ehemijet dare dar zindegi insan ha. Nenki fakat bejne Bosni u Iran, veli meselen bejne Mađaristan ve Bosni, kimahem je kruz fursati dašli bašim, berim be Iran, meselen ferhengi maru muarrifi konim. روابط فرهنگی پایدارترین و باثبات‌ترین روابط بین آدم‌ها هستش. Najstabilniji odnosi između uopšte ljudi u svijetu su odnosi u kulturi. همه ما از اشعار شعرای بزرگی که میراث مشترک همه ما هست لذت میبریم. Svi mi uživamo u poeziji naših klasika. و همه اونها ما رو دعوت به صلح و دوستی میکنن. Svi oni pozivaju nas na mir i prijateljstvo. خود نوروز نمادی هست برای گسترش عشق و صلح و دوستی. I upravo je dan, početak iranske nove godine, taj praznik, poziv na prijateljstvo i ljubav. و ما ارتباطات گسترده فرهنگی بین مردم ایران و مردم بالکان و کل منطقه شرق اروپا داریم. Mi imamo vrlo aktivnu kulturnu saradnju sa područjem Balkana i uopće sa istočnom Evropom. Man vakti Sarajevo ro didam, dark kardam ke yek mardom europayi hastan, vali daran dar vaqe ba yek farhang ke az sharq ham dar un vujud dare zendegi mikonam. Ja kad sam došao u Sarajevo, imao sam utisak da su ovdje, da ovdje žive jedan narod, dakle građani Evrope, ali koji njeguju jednu finu istočnu kulturu. Dar mantaqe Başçarçıya şoma tarkibi az farhanghaye mukhtalif ro mibinim. Vi možete vidjeti različite te složenosti te kulture na Başçarçıyı. Bazarhaye sarpuşidey ki dar şarq vujud dare. Pokriveni, natkriveni bazari koji su prisutni i na istoku. Darmo kenare memorije europayi ke dar khiyabune khiyabunhaye un mantaqe vujud dare. Uz evropsku arhitekturu koju vidimo na ulicama. Va hamintor dar farhang mardom Bosni va Herzegovin ham besyari az in namadha dide mishe. I mnogo je takvih simbola u kulturi Bosne i Hercegovine. Miras mushtarek ma misle Maulana, حافظ و شعرا خیام و شعرای دیگه اینها همه پیوندهای فرهنگی ما هستند. Naše kulturno nasljeđe to su Maulana Rumi, Hayam, Hafiz, sve su to veze koje čine našu kulturu, koje nas zbližavaju u kulturi. و همینطور ما آداب و رسوم مشترک و حتی غذاهای خیلی مشترکی داریم. Mi imamo jako mnogo zajedničkih običaja, mi čak imamo i mnoga neka zajednička jela. حتما دعوت میکنم به ایران برید و کباب های ایرانی رو هم بچشید. I ja bih vas svakako želio pozvati da dođete u Iran i da probate iranske ćevap. Evo. Dva. Evo urednice da znamo naredni ide mu dinamika him. Ide i režija sa nama. A ide kaže i režija ide sa nama. Inhem ona kibernamedaren i džamikon mihahen pošti durbin mihahen bamambia. Vrlo dobro.
Hajde da se vratimo na ova tri prekrasna datuma, 21. 23. i 25. marta. Šta očekuje publiku iz strane muzike? Šta ćemo to slušati? Čimitovanend, čičizimitovanend, zedbeberend, tamašačijanima, der und Bername muziki. Bername muziki, guruhe muziki, sonnati hasteš. To je nastup muzičke grupe koja izvodi tradicionalnu iransku muziku. Ba sazhaje sonnatije muzike irani. Oni svoju muziku izvode uz iranske tradicionalne instrumente. Misle tar, setar, santur. Kao što je tar, setar i santur. Sazhaje jadidi ke šajad kheli az mardom tala nadide basan. To su možda za mnoge ovdje sasvim novi instrumenti koje do sada nisu imali priliku vidjeti. برای همه به نظرم جالبه که یک موسیقی جدید رو از یک منطقه خلاصه دنیا ببینن. Bilo bi svakako zanimljivo pogledati ovo jednu novu muziku iz jednog drugog dijela svijeta. من خودم از دوره‌ای که کودک بودم وقتی موسیقی یک کشور دور رو شنیدم هنوز در ذهن من باقی مونده. Ja se i sad sjećam muziku koju sam prvi put čuo kao dijete iz daleka. برای همین دعوت میکنم همه با خانواده تشریف بیارن. I zato bi mi bilo vrlo drago da vaši građani sa svojim porodicama budu prisutni na ovom programu. در موسیقی سنتی ایرانی از اشعار قدیمی و شعرهای بزرگ استفاده میشه. Prilikom izvođenja pjevaju se stihovi koji su stvorili sta naši klasici. Barem همین ترکیبی از موسیقی و معنا و معرفت هستش. Dakle, to je jedan sklop muzike i značenja i umjetnosti i umješnosti. Znači spojeno, kako da kažem, klasika i tradicija na jedan način. Yani terkibi klasik ve sunnet. Upravo tako. Evo, dragi gledalci, imali ste priliku čuti šta se to u Sarajevu, Banja Luci, a i Visokom dešava na dane 21., 23. i 25. mart. A veoma bitno za tu tradiciju jeste i proslavljanje nove godine, nove iranske godine, to jeste Nevroza. S nama u studiju su bili Mohamed Hosein Ansari, konzul Islamske republike Iran i prevoditeljica, njegova divna kolegica Ašida Leto. Hvala vam za ovo jutro. Hvala vam da im se. Ja očekujem ćevape. U Iranu. Hvala puno. Hvala puno. Eto, dragi gledalci, zapamtili ste datume, zapamtili ste gradove, znači Sarajevo, Banja Luka, Visoko. Nemojte ništa propustiti. Odite, lijepo je čuti neku drugu vrstu muzike, naučiti nešto o drugoj kulturi. Jednostavno tako postajemo bogatiji ljudi, tako rastemo. Kako nekoga da razumijemo uopšte ako ne znamo ko je on, odakle je on, šta voli, šta ne voli. Jednostavno upoznajmo se da bismo se znali kako sebe, tako i druge. Idemo na marketing pa se vraćamo u studio. Imamo i tekako još mnogo gosti za vas.